Euzu billahi mine şeytanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu, braćo i sestre. Govorili smo ranije da je Allah poslanik sallallahu aleyhi ve sellem preporučio da prije spavanja, odnosno svake noći, proučimo zadnja dva ajeta sure El Bekare, Amen Rasulu i La yukellifullahu nefsan illa vusaha. Nagrada za to učenje jeste zaštita od svega, odnosno riječ Allahov poslanika le kefetahu. Onaj ko prouči ova dva ajeta, bit će mu dovoljni. Dovoljni umjesto noćnog namaza ili dovoljni za zaštitu od svakog zla. Sada ćemo, ako Bog da, proučiti ova dva kuranska ajeta kako bi popravili njihovo učenje, odnosno izgovor ovih ajeta, ili kako bi uz Allahu pomoć naučili ova dva ajeta na pamet. Jer znamo da za svaki izgovoreni harf imamo nagradu 10 sevapa. A u džennetu kada vjernik uđe, bit će mu kazano: uči i čitaj ono što imaš sa sobom od Kur'ana. Tvoj položaj ili mjesto je kod zadnjeg kur'anskog ajeta koje proučiš. I otuda učite, braćo i sestre, što više Kur'ana na pamet. A Allah je taj koji svaki cilj olakšava. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين